Dobar dan, ja sam studentica Veterinarskog fakulteta Univerziteta u Sarajevu. Dobrodošli. Dobrodošli u naš studentski klub EKUS i asocijaciju studenata Veterinarskog fakulteta. Naša asocijacija ostvaruje kontakt sa svim studentima veterinarske medicine u Europi te učestvuje u raznim studentskim aktivnostima, a posebno mobilnosti studenta. Trenutno se nalazimo na kliničkom centru Veterinarskog fakulteta Univerziteta u Sarajevu. Ovdje studenti našeg fakulteta stiču praktična znanja vezana za veterinarsku medicinu. Pored toga ovdje se odvija sva zdravstvena njega kućnih ljubimaca. Neki od naših klinika su klinika za unutrašnje bolesti, stomatološka klinika, radiološki centar, hirurgija sa oftalmologijom i porodiljstvo. Ako volite životinje i ljude, onda upišite Veterinarski fakultet Univerziteta u Sarajevu. Pitate se zašto i ljude? Pa zdrava životinja i proizvodi koji se koriste od životinja su preduslov za zdrave ljude.